U novom broju novosti, bravo suđe. Branimir Glavaš je opet otišao u Bosnu i Hercegovinu. Iako je sudačko vijeće Županijskog suda u Zagrebu imalo pravne osnove da ga zadrži u Hrvatskoj do izricanja pravomoćne presude, čovjeku s prethodnim iskustvom bijega nije uvedena nikakva mjera opreza. Epilog konferencije o budućnosti Europe. Predlaže se promjena institucionalne arhitekture po kojoj bi Europski parlament dobio pune zakonodavne ovlasti, što zahtjeva promjenu sustava odlučivanja. Novosti u SAD-u. Između salvi podražaja, grozničavog gibanja i energije bezbrojnih doseljenika izbijaju ekstremna nejednakost, nesigurnost i porast nasilja. Čitajte novosti.